ovdje Monkey Gamer, danas ćemo snimati Whisper Challenge sa Gaming Kingom. Ko prvi 5 puta pogodi, on je pobjednik. Znači, idemo. Ko će prvi? Ti. Kamen, papir, maka, Z. Jedi smo, onda mama je rekao šta. Akumulator. Motor. Akumulator. Akumulator. Majica. Akumulator. Telefon. Akumulator. Tu imaš dva puta da pogledaš. Imaš još dva puta? Imao još dva puta da pogledaš. I ko prvi 5, on pobjednik. Auto. Auto. Kako brzo pogledaj? Smoky. Koki. Smoky. Chips. Smoky. Moki. Smoky. Moki. Smoky. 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 Yes. Whisper Challenge. Challenge. Whisper Challenge. Challenge. Whisper Challenge. Whisper. Whisper Challenge. Whisper Challenge. Koliko sad? Šta? Koliko je? 12. Sad ćete vidjeti. Hajde, stani. Halo, smajle. Hajde. Tako, drži. Žabokrećina. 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 Kreć. Žabokrećina. Jabo. Žabokrećina. Jabokreć. Žabokrećina. Jabokrećina. Žabokrećina. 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 A ti to žabokrećina. Zato što... Sad ću ja te vićeš. Burek. Pa de, pa nisam ti ja toliko slobo. Burek. Pura. Burek. Burek. Smajle, šta se vadiš, šta se vadiš. Tetrač. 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 Tetra. Tetrač. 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 Šta? Tetrač. Tetrak. Tetrač. Tetrač. Šta? Tetrač. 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 Tetenk. Koliko je? 4-3! Ne moram ti naći jednu riječ, inače ću izgubiti. Automobil.
ptica. Žuta ptica. Ptica. Žuta ptica. Šta? Žuta ptica. Čekaj, smolim se sad. Moram ti drugi reći. Šta je? Crveni list. Crveni. Crveni list. List. Crvena ptica. Ptica. Crvena ptica. Crvena ptica. Pobjedio si. Imaš ti još jedno ako ne pogodiš. Onda ako ti sljedeću ne pogodiš, a ja pogodim, onda ja pobjedim. Šta? Tibo. Tibo. Frere. Pa ne riješim, nećemo valjda ovako to... Došli. Ja ti kažem, opet kažem. Hajde. Ja, Frere. Ja Ja i na koga vi subscribe-ujete. Anaconda Raptor. Sad čekaj. Šta? Anaconda Raptor. Anaconda Raptor. Anaconda. Anaconda Raptor. Anaconda Raptor. Anaconda Rapić. Anaconda Raptor. Rapstor. Anaconda Raptor. Anaconda Rapstor. Pobjedio si. Sve tu. Anaconda je ono... Moj polarni medvjed. I to je bilo to za ovaj epizod. Ostavite like, share i subscribe ako se svidi ovaj video i vidimo se u sljedećem klipu. Boj!